podrška presudi Mladiću, ali i oštre kritike Srbiji obilježili su sjednicu Vijeća sigurnosti UN-a koja je bila posvećena radu rezidualnog mehanizma za međunarodne krivične sudove. Dok se predsjednik Srbije branio, tvrdeći da njegova zemlja ispunjava uslove, sve zemlje, izuzev Rusije, tvrde suprotno. Sjedinjene Američke Države pozdravljaju presudu Ratku Mladiću nazivajući jučerašnji dan istorijskim. Ipak razočarani su nedovoljnom saradnjom Srbije. I predsjednik Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove uputio je oštre kritike Aleksandru Vučiću. Srbija je članica UN-a i ima važne međunarodne i regionalne obaveze, uključujući obaveze koje ima na putu pristupanja Evropskoj uniji. Zbog toga je u obavezi da sarađuje s mehanizmom u Hagu. Izostanak saradnje s mehanizmom ometa sprovođenje međunarodnog prava. Vučić se branio tvrdeći da je Srbija sve obaveze ispunila. Ipak, kažu, za ubistva i progone Srba niko nije odgovarao. Osuđujemo užasne zločine u Srebrenici i tu nema ali. Mi smo ovdje zbog toga što se sudi našim ljudima, a ostali zločinci su slobodni. Ne mogu da vjerujem da mislite da nije bilo zločina nad Srbima. Pozivamo Savjet bezbjednosti da nam pomogne u neutralnom pristupu i da se Srbija ne omalovažava. Predstavnik Bosne i Hercegovine Sven Alkalaj poslao je jasnu poruku. Iako mu je član predsjedništva Milorad Dodik osporavao učešće kao predstavnika Bosne i Hercegovine pred UN-om, druga dva člana su ga podržali. Vučić je ponovio da Alkalaj ne predstavlja Srbe. Mladić, poznat kao mesar Balkana, još od svog okrutnog i kukavičkog masovnog ubistva nenaoružanih muškaraca i dječaka, umrijeće sramotno i živjeti u sramoti. Razarajuće posljedice njegovih dijela ostaju i članovi porodica žrtava, više nikada neće moći vidjeti svoje najmilije, ali pravda je nadvladala. Zbog toga je Bosna i Hercegovina danas zahvalna nacija. Ipak Rusija je stava da presuda protiv Ratka Mladića je nastavak politizacije međunarodnog rezidualnog mehanizma. Međunarodni tribunal je oruđe osvete, a ne pravde. Rezidualni mehanizam je naslijedio negativne osobine svog prethodnika. Presude nisu fair, pošto je jedna strana osuđena za sve, a zločini drugi su zataškani. Od Srbije se očekuje bolja saradnja. Presude nekadašnjim šefovima državne bezbjednosti Srbije Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću biće donesene do kraja ovog mjeseca.